أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala i slava pripadaju svevišnjem Allahu Đalešanu, gospodaru svjetova, neka je salavat i selam, mir i spas na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika, na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častu i plemenitu porodicu, na njegove drugove ashabe i na sve one koji slijede put Islama do sudnjega dana. Amin, ja rabbel alemin. Draga i poštovana braća, kao i što je najavljeno, danas na ovaj mubarek dan, uz konsultacije sa predstavnicima Mešihata Islamske zajednice u Srbiji i džematskog odbora, dodijelit ćemo zahvalnice svim onima koji su na bilo koji način učestvovali u ovim našim hajrnim radovima. Dozvolite mi, prije nego što započnemo, da poselamim delegaciju Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, predvođenu predsjednikom Mešihata, muftijom doktorom Mehudom Efendijom Dudićem, kojim se ja ovom prilikom zahvaljujem zato što nas je obilazio i pratio naše radove, da ga uzvišeni Allah Đalešanuhu nagradi. Također, selamim i prodekana Islamskog fakulteta, profesora, doktora Admira Muratovića. Selamim i predsjednika Sabora Islamske zajednice Hadži Hajra Efendiju Tutića. Selamim glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Novi Pazar, profesora doktora Envera Efendiju Omerovića. Selamim i delegaciju iz BiH entiteta Republike Srpske, predvođenu potpredsjednikom BiH entiteta Ramizom Salvićem. Selamim i sve vas prisutne, draga i poštovana braćo, cijenjeni džematlije. Renoviranje i rekonstrukcija Lejle džamije išla je u nekoliko etapa. Prvo je popločan džamijski harem, džamijski vlato ispred džamije. Nakon toga je urađeno vodno grijanje sa mermerom, nakon toga je urađen zid od kamena ispred džamije, nakon toga je izvršena potpuna rekonstrukcija prvog dijela džamijskog krova i postavljeni su bakarni oluci. Nakon toga je izvršena potpuna rekonstrukcija džamijskog mahbila, džamijskog sprata, postavljeni su novi tepisi, novi etisoni, džamija je okrečena, osvežena i na kraju što se uradilo jeste postavljena je nova kovana ograda. To su radili i donirali naša braća iz džemata i iz dijaspore. Ja molim Allaha Đalešanuhu da nagradi svakog onog koji je na bilo koji način učestvovao u ovih hajrnih akcijama, da ova naša lepotica ponese epitet jedne od najlepših u ovoj našoj čaši. Sada ću pozvati predsjednika džematskog odbora Hadžiju, profesora Junusa Džankovića, da posela mi skup. Hadžepuju. Poštovani prisutni, ja se nemamo reći. Hvala mi je čast da posenarim delegaciju Mešihata Islamske zajednice na čelu sa muftijom doktorom Ibadulom Efendijom Dudićem, delegacijom iz Bosne i Hercegovine sa dođenim potpredsjednikom manjih entiteta gospodinom Ramizom Salvićem, kao i vas prisutne džematlije. Danas smo se okupili prije džume namaza da nam u svojstvu predsjednika džematskog odbora Lejle džamije, na čijem sam čelu već 25 godina, zahvalim na doprinos koji ste dali u obnovi naše džamije. Puno je onih koji su doprinijeli da naša lepotica danas izgleda ovako, ali ćemo zahvalit se uručiti onima koji su doveli veće iznose, ne umanjujući vrednost prilog svih ostalih. Poštovana braća, vaša podrška mi znači mnogo
i razlog je što već četvrt veka stoji na čelu jednog od najuspešnijih džemata koji se može pohvaliti najstarijom i najlepšom džamijom. Sada ću uz Božu pomoć poselamiti uvaženog narodnog poslanika, akademika, muftiju Zukorlića i žao mi je što se danas ne nalazi među nama, jer je on govorac svih ovih akcija koje se radile u Obođani. Želim njemu i njegovoj familiji i celoj islamskoj zajednici da vam kabuli na podršku koju oni čini. Sada ću zvoliti Pentiju da pročita imena svih donatora, nakon čega ćemo se uručiti zvanice najzvučnijim. Budu Pentiju. Esad Ramović, Isko Ugljavić, Ahmedin Caković, Edis Arifović, Sead Bošnjović, Rašik Incević, Mirza Drgolovčanin, Izet Ramović, Muamer Tatar, Samir Camović, Alen Biševac, Ismet Izberović, Jusuf Demirović, Reško Hanić, Mahmud Lojović, Ata Brezović, Kasim Kurtović, Adbir Hamzagić, Tahir Nicević, Esad Kurtanović, Safet Rašljani i Dževat Muratović. Ovo su bila naša braća koja su na bilo koji način učestvovala u ovim našim hajrli akcijama. Ali, draga braćo, ipak moramo izdvojiti one koji su najzaslužniji, koji su iz svog imetka izdvojili znatnu količinu novca da bi ova naša džamija zasijala u jednom novom svijetu. Poslanik alejhi selam kaže, onaj koji nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni uzvišenom stvoritelju. Zato ćemo sada, braćo, uručiti zahvalnice onim ljudima koji su najzaslužni da ova naša džamija ponese epitet jedne od najlepših. Idemo red. Besim Bečirović. Uj. Nedžad Smajlović. Asmir Kaçak. Aşkınla çarpar sensiz dünya bizlere dar selam sana ey kutlu yar with submission faith and patience you conveyed the noble message brought the light through your guidance peace be upon you my beloved ya habibi ya Zemino asma abadehe Rahmeti barsat atihe Ruja ya Rasulallah Eyyuhel muhtar fina Zadana al-hubbu hanina Jidana bil-khayr Ya khitama al-mursalina Ya habibi Muhammad
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. سنارو كاتشار يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. شو جبور محمد الطليشو ja molim Allaha Dželešanu da sve donatore nagradi obilatom nagradom i da to ostane na vagi dobrih djela na sudnji dan. Također počeo celom i sančačkog papica Rahmana Efendiju Buljevića. Sada ću zamoliti predsjednika Mešihata muftiju doktora Mevluda Efendiju Dukića da uključi zahvalnicu našem Hadži Jonusu Džankoviću, koji već 25 godina uspješno vodi ovaj naš džemat. Elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillahi rabbil alemin. Nesta'inuhu wa nestagfiruhu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده خصوصا منهم حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والكرابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون نكا هوالا الله جل شانه господару svih svjetova صلوات سلام دونسيمو на посланика ислама محمد صلى الله عليه وسلم. Poštovana braćo,
cijenjeni vjernici, nosioci šehadeta, evo u ovom odabranom danu višestruko odabranom danu za nas ovdje u ovoj džamiji, u ovom džematu i u ovome gradu još jednom svjedočimo da smo nosioci šehadeta, čvrsto vjerujući da je Allah jedan Bog, da njemu robujemo, njega obožavamo, od njega pomoć i zaštitu tražimo. Da svjedočimo da pripadamo umetu pejgambera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I neprestano tu vrstu zikre izgovaramo. La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Te činimo dovu Allahu Dželešanuhu da se tim zikrom i odemo sa ovog dunjaluka. Sa šehadetom. Sa vjerom u Allaha Dželešanuhu. Ovdje u ovoj džamiji, Lejlek džamiji, nazivanoj i Fatih džamiji, džamiji koja je imala svoje sudbine kroz povijest, od samog njenog nastanka do današnjeg dana. A džamije su Allahu najdraža mjesta. U džumanskom danu, najodabranijem danu u hefti, kako kaže pejgamber sallallahu alejhi ve sellem. I svakako u danu kada ulazimo u intenzivne pripreme za doček mjeseca Ramazana, u Čajluci, i još dva mjeseca je ostalo današnjeg dana do početka mjeseca Ramazana. I svakako u danu kog nam je Allah dragi podario sa ovako lijepim vremenom. A kad Allah nešto hoće da bude, kun fe kun, budi i ono biva. I sve se to sakupilo da ova generacija, ovaj džemat i ova džamija ima danas posebnu radost. I ova generacija ovoga džemata i vi džematlije i mi kao zajednica u cjelini bit ćemo, ako Bog da, svjedokom onoga što se evo i ovdje uradilo u ovom sasvim potpunom i novom ruhu ove Allahove kuće Lejlek džamije. Allah u Kur'anu nas podsjeća i o nama govori i o našem stanju, našem halu. Innema ya'muru mesajid Allahi men amere billahi wal yawmil akhir. Graditelji džamija su oni koji vjeruju Allaha Dželešanuhu i sudnji dan. Wa iqame salate wa ate zeka wa lem jahše illa Allah. Koji obavljaju namaz i daju zekat i samo se Allaha Dželešanuhu boje. Mufesiri kažu da ja'muru podrazumijeva i one koji održavaju džamije. Neko je početkom 16. vijeka sagradio ovu džamiju i ostavio je generacijama koje dolaze iza nas, iza njega, iza njih, kao emanet.
I ona je emanet iz generacije u generaciju vjernicima. I najveći emanet onima koji čine ovaj džemat. I ona će biti svjedokom za njih ili, ne daj Bože, svjedokom protiv njih. I čvrsto vjerujem da prenošeno sa kolena na koleno do ove generacije ovoga džemata, ako Bog da, ponosno možemo se hvaliti i ponositi da smo sačuvali njenu autentičnost i da ona služi svojoj svrsi. A svrha je bila da se ona sagradi i da se u njoj Allahu pada na sećdu. Nikako da služi kao spomenik. Prvo ozbiljnije renoviranje ove džamije imali smo odmah nakon odlaska Turaka sa ovih prostora, kada je prvi gradonačelnik Novog Pazara 1912. na 13. napravio prvo ozbiljnije njeno renoviranje. Prvo ozbiljnije renoviranje. Pa je puni 70 godina prošlo, preko 60 godina je prošlo, 74. na 75. godinu, njeno ozbiljnije renoviranje, aman onako kako i danas izgleda. Između onoga što danas imamo i 75. godine, i naši preci su činili koliko su mogli i nastojali da ovo zaista bude ljepotica ovoga džemata i ovoga grada. Vema tunfiku bihi šein fe inne Allahe bihi alim. A sve što uložite na Božjeme putu, Allahu će biti znano. I ničiji trud na Božjeme putu, niti ulaganje, neće kod njega propasti. Možda nekada kod nekoga i propadne. Možda se nekada uneke i razočarate ljude. Ali u Allaha se nikada, braćo, nećemo razočarati. Jer Allahu ništa skriveno nije. I Allah svačiji trud, svačije ulaganje zna i On će nagraditi svakoga od nas shodno našem nijetu. I evo od 75. godine, 2020. godina, na današnji dan u petak, imamo sasvim jedno novo ruho, ne zanemarujući sve ono što je između toga činjeno i rađeno. Jer da nije bilo toga, ne bismo ni mi, odnosno vi, mogli ovo ovdje raditi. I evo danas, prije džume namaza, smo imali podsjećanje mnogih naših vjernika koji nisu žalili od sebe za sebe, nisu žalili svoga imetka da ugrade dio sebe u ovu lepoticu i Allahovu kuću. I evo, danas i svečano, u danu kada ulazimo u dane brojanja, još koliko nam je ostalo do Ramazana, baš u ovom džumanskom danu, a bilo je planirano još prije nove godine da se sve uradi. Ali vidite kako Allah dragi sve to pravi. I kako u februaru mjesecu, kada bi trebali biti veliki snijegovi, može se klanjati i u haremu ove lepotice. Sve su to neke poruke. Ali su danas najsretniji oni koji su imali takvu svijest. Nekada su ove velike projekte i objekte radili jedinke, pojedinci. Mi možda to nismo u mogućnosti, osim pojedinih slučajeva. Ali nama je zajednica, zajednička obaveza da svi zajedno uložimo truda i da imamo ovo što ćemo prenijeti generacijama koje dolaze iza nas. Velem jahše illa Allah. I nikoga se ne boje. Ne boje se prigovora.
Vidite što nam Allah poručuje. Jer često puta neki koji imaju problema sa sobom boje se hoće li im neko zamjeriti što pomažu Allahovu riječ. A vjera, džamije su na budžetu vjernika. Na budžetu vjernika. I vidite kako lijepo izgleda kada vjerničke duše, kada iskrena srca ulože od sebe za sebe. Ovo je lik, ovo je lice naših vjernika. Često puta se pitamo ko to sve pomaže. Braćo moja draga, pomažu čista iskrena srca, velike projekte, ne mogu da rade mali ljudi, dobre stvari, ne mogu da pomažu ljudi sa haramima. I vidite kako skoro ni jedan naš projekat još nisu podržali i pomogli ljudi koji se haramom bave. I vidite kako nas Allah dragi čuva od takvih ljudi i takvih harama. I ne može svako i svači novac da ide tamo na ono što te Allah dragi poziva. Poštovani brate, dragi vjerniče, postavi sebi pitanje u koju si ti kategoriju. Allah dragi u Kur'anu kaže: Men zellezi yukridullahu kardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katira. U ovom kuranskom ajetu Allah traži zajam. Zajam od vjernika. Ko je taj ko će drage volje dati Allahu dželešanuhu zajam? Vjerničke duše, iskrena i čista srca se odazivaju na velike projekte. Ovo je veliki projekat i svi drugi projekti koji će biti zalogom kod Allaha dželešanuhu za nas i naše potomstvo. Za narednih 50 godina ovdje u ovu džamiju neće, ako Bog da, biti potrebe da se nešto ulaže. Ona je onolika kolika jeste. Mali prostor, ali kad se počne iz nje izlaziti, mislite da je na hiljade ljudi u nju stalo. Nezaobilazna je džamija u Novom Pazaru. I mnogi kada dolaze zahtijevaju da klanjaju zbog njenog ruhanijeta u nju. Neki kažu da je Sultan Fatih klanjao. Allah najbolje zna, ali mi znamo da čiste iskrene duše ovdje padaju na seđdu. I vidite kako Allah završava onaj ajet o onima koji podižu i održavaju džamije. Fa'asa ulaike en yakunu minel muhtedin. Nadati se je, kaže Allah dželešanu u Kur'anu, da su oni na pravome putu. Vidite, nikad nemoj biti ubjeđen da si u dovoljnoj mjeri na pravome putu. Nego se uvijek nadaj i svakodnevno Allah dželešanuhu moli za hidajet, za uputu, jer je ovo klizav teren. Ovo je opasno igralište. Svakoga dana, na svakom namazu, učimo suru bez koje nema namaza. Suretul Fatiha, majka Kur'ana. A u toj suri jedan ajet: ihdina siratal mustaqim. Uputi me na pravi put. Zato ni ja niti ne znamo u kojoj mjeri smo upućeni na pravi put, već svakoga dana kada ustanemo, brižno Allaha molimo za hidajet i za uputu. I dova pejgamberska: Bože dragi, daj da shvatim stvari kakve jesu, a ne kakvi mi se pričinjavaju. Pomenuta i nepomenuta imena su danas najsretniji, jer se Allah njima danas milovao da generacijski učestvuju u renoviranju i ove lepotice Allahove kuće.
i drugih džamija. Možda se sutra neće pružiti nama prilika, ali za ovo zasigurno da neće, jer je za sad ovaj projekat završen. I zato i oni i mi treba da budemo ponosni. I ovaj imam ove džamije, i predsjednik džematskog odbora, a posebno vi džematlije, i mi u zajednici. Draga braćo, molim Allah Dželešanuhu da vam ukabuli, upiše u dobra djela, da budemo od onih koji vode računa o svom džematu i svojoj džamiji, koja nam je emanet. Allaha molim da pomogne muslimanima od Mašrika do Magriba. Allaha Dželešanuhu molim da se smiluje našim vakifima iz ovog džemata, koji nisu među nama danas živi, da ih obraduje ovom trajnom sadakom, da im grijehe magfiret učini i podari najljepše mjesto u džennetu. Allaha Dželešanuhu molim da i generacije koje preuzimaju ove emanete budu ponosni na ono što im je ostavljeno i da oni sebe i svoje pretke ne obrukaju. Braćo, sebi vas podsjećam da imamo u sljedeći četvrtak podsjećanje na Štrpce. Dan kada je iz voza oteto 19 Bošnjaka iz Prijepolja i tih okolnih mjesta i koji su na svirep način ubijeni. Svake godine 27. februara mi se podsjećamo tog datuma jer je to bio uvod za ono što se dešavalo i otmice u Priboju i stradanja Bošnjaka u Srebrenici i u drugim mjestima. Ono što se desilo našem čovjeku nikada zaboraviti nećemo bez obzira što je 27 godina iza nas. I svakako svojim prilozima iz mjeseca u mjesec iz budžeta vjernika pomažete vakufske kuhinje gdje se preko 1500 ljudi svakodnevno hrani. Te će i danas i u ovoj džamiji biti sergija u tu svrhu. Da vas Allah nagradi, sačuva vas i vaše porodice u Kabuli ovaj današnji čin i da ko Bog da inšala ova trajna sadaka nas sačeka na budućem svijetu i bude nam most za ulazak u džennet. Amin, ja rabbel alemin. Ela in ahsana al kelami wa ablaga al nizam. كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في أحسن الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام